načelniče, uvaženi pomoćnici načelnika općine Travi, poštovani mediji, kao što znate 10.12. smo održali pres konferenciju i najavili smo eventualno zatvaranje Bosanske ulice i sljedeće korake koje planiramo uraditi i da provjerimo da li je zatvaranje Bosanske ulice u ovom trenutku, da smo spremni za taj potez i današnja pres konferencija je u tom smislu da vam prezentiramo sve što smo do sada uradili i šta planiramo dalje uraditi kako bismo, kažem, opet eventualno zatvorili Bosansku ulicu i od nje napravili pješačku zonu. S tim u vezi ja bih zamolio načelnika općine gospodina Admira Đemlića da vam se obrati i da vam predstavi rezultate anketa i buduće korake. Načelniče, izvolite. Hvala, Pavce. Evo, građani su putem anketa sastava javnog informisanja upoznati sa aktivnošću oko regulacije saobraćaja u samom gradu nakon završenih projekata infrastrukture u Cerina Brance i Aleja Valeje i Miljancu i u tom nekom kontekstu smo pokrenuli na osnovu inicijative podnesene 2018. godine 19.12.2018. godine na 19. redovnoj sjednici općinskog vijeća je podnesena inicijativa za zatvaranje Bosanske ulice i kolegi općinskog vijeća je usvojio inicijativu kao opravdano i dakle dao signal da se ide u ovu realizaciju. Zatim smo imali inicijativu mjesne zajednice centar gdje se Bosanska, u čijoj se nadležnosti nalazi Bosanska ulica, odnosno na teritoriji, na čijoj teritoriji se nalazi cijela dužina Bosanske ulice. Zatim su 2018. godine, odnosno 2019. godine su vijećnici općinskog vijeća, predsjednici klubova općinskog vijeća i predstavnici nevladinih organizacija radili radionicu zajedno sa predstavnicima Leipziga u 4 odvojene grupe gdje su svi došli do istog zaključka ukoliko se napravi infrastruktura koja je tada bila planirana, a sada je izvedena, da je došlo vrijeme i da je to najbolja varijanta za dakle, organizaciju života, rada i funkcionisanja, saobraćaja i ljudi i smanjenja zagađenosti i povećanja bezbijednosti za građane Travnika. Dakle, zatvaranje Bosanske ulice je bio rezultat, jedan od rezultata ove aktivnosti koju su na ovoj radionici 4 odvojene grupe došle do zaključka. I imamo inicijativu nevladnih organizacija koje su također podnijeli inicijativu za zatvaranje Bosanske ulice u ovom periodu. Ono što smo mi nakon svih ovih inicijativa i prihvaćenih inicijativa od strane kolegije učinili je ovi poslovi na pripremi za aktivnosti zatvaranja ulice, ali isto tako i zadnje je bila ova anketa koju smo radili sa građanima općine Travnik i sa privrednim subjektima. Što se tiče građana općine Travnik, sa njima smo radili online anketu gdje se prijavilo 1009 građana je ispunilo upitnik i rezultati ankete koja je imala nekoliko pitanja su, od što se tiče građana, sljedeći. Dakle, na pitanje da li će zatvaranje Bosanske ulice utjecati na povećanje sigurnosti, 92,7% anketiranih je odgovorilo sa da, pozitivnim mišljenjem. Zatim na sljedeće pitanje da li će smanjiti zagađenost zraka od izduvnih gasova, 58,5% je odgovorilo da se slaže s tim. Kod pitanja da li se poboljšavaju poslovanja privrednih subjekata u Bosanskoj ulici, 38,2% prijavljenih, odnosno oni koji su anketirali, su rekli da će poboljšati se uslovi poslovanja, s tim da se ovdje radi o pitanjima građana. U drugoj anketi je bilo pitanje prema privrednim subjektima i četvrto pitanje je bilo da li će zatvaranje Bosanske ulice povećati turističku fondu općine Travnik. 71,5% ispitanika je dao dakle, odgovor pozitivan. Što se tiče pitanja da li Bosansku ulicu, ako je zatvorimo za saobraćaj, treba promijeniti drugim aktivnostima, samo 16,5% je reklo da ne treba ništa raditi ako se samo zatvori ulica.
Da li treba obogatiti novim sadržajima je bilo sljedeće pitanje, klupe, Wi-Fi zone, dječja igrališta i tako, 90,2% je odgovorilo. Ovdje morate znati da vas ne zbuni zbir protivnata, građani su mogli odgovoriti na nekoliko pitanja, zato ovdje ne postoji mogućnost da se ovaj procentualni iznos sabere do 100. Zatim je bilo pitanje da li treba ozeleniti neke nove stablima i tako dalje, 68,5% ispitanika je također odgovorilo na ovo pitanje, da li popločati ulicu duž pješačke zone, 53,8%, oni koji se javili su također to pitanje zaokružili. I na pitanje da li staviti turističke oznake sa kulturno-historijskim, prema kulturno-historijskim spomenicima i bitnim lokacijama u Travniku, također se pozitivno izrazilo 43% ispitanika. Ono što je bilo pitanje još jedno za građane, da li smatrate da bi zatvorenje Bosanske ulice u pješačku zonu utjecalo na povećanje vaše fizičke aktivnosti, unapređenje vašeg zdravlja, 87,2% ispitanika je odgovorilo da, da bi to utjecalo pozitivno na kretanje i zdravlje, a sa ne je odgovorilo 12,8% ispitanika. Kod anketnog upitnika koji je bio usmjeren ka privrednim subjektima, podijelili smo dakle pisanih 109 primjeraka na 109 adresa u Bosanskoj ulici. Od tih 109 adresa odgovorilo je 55 ispitanika i na pitanje kad je najbolji period za snabdijevanje, imamo različite procente, kreću se od 5 do 11, od 5 do 12, zatim da li niko nije odgovorio da mu odgovara onaj period od 8 do 16, od 7 do 8 i od 16 do 17 i najviše je dakle dalo 47% anketiranih od 55 ovih koji su se oglasili su predložili neki drugi termin između 8 i 16 sati. Tako da smo otprilike došli do zaključaka da na ovu temu moramo malo više porazgovarati. U kojoj mjeri će formiranje pješačke zone u Bosanskoj ulici poboljšati poslovanje vašeg privrednog subjekta? Na ovo pitanje privredni subjekti su odgovorili sa 31,5% da će povećati u velikoj mjeri. 39% je odgovorilo da će poslovanje povećati donekle. Znači 39%, a onih koji su rekli da nikako neće poboljšati poslovanje je bilo nekih 29,5%. Tako da ovdje ispada da dvije trećine ispitanih privrednih subjekata koji su odgovorili na anketu se izrazilo da će u velikoj mjeri ili donekle povećati poslovanje, a jedna trećina, 29,5%, je rekla da neće nikako povećati ovaj pak poslovanje. Ovo su rezultati ankete. Kada smo razmotrili anketu i sve ovo što smo zaključili u razgovorima i sa nevladnim organizacijama i sa drugim faktorima, policijskom upravom i tako dalje, došli smo do zaključka da nakon svega, svih ovih saznanja, trebamo napraviti elaborat o organizaciji saobraćaja na ovom dijelu grada koji će najbezbolnije omogućiti funkcionisanje centra grada ukoliko se zatvori Bosanska ulica, tako da smo pokrenuli inicijative sa Internacionalnim univerzitetom u Travniku koji ima saobraćajni fakultet da uradimo tu studiju. Tako da od 1. januara nećemo u potpunosti zatvoriti Bosansku ulicu, nego se od 1. januara 2021. godine vraćamo na stari režim organizacije Bosanske ulice, znači radnim danom od 18 do 24, nedeljom od 00 do 24 će biti zatvoren saobraćaj za motorna vozila. Ovo dok ne dobijemo saznanja o elaboratu koji će nam uraditi, dakle saobraćajna struka sa univerziteta, Internacionalnog univerziteta Travnik, tada ćemo donijeti konačnu odluku o modalitetima zatvaranja Bosanske ulice za saobraćaj
i organizaciji saobraćaja u drugim ulicama u samom centru grada. Ovu priliku bi želio da iskoristim da vama medijima čestitam nastupajuću 2021. godinu, da građanima, katolicima u općini Travnik čestitam Božić, a svim građanima da čestitam i da zaželim zdraviju, puno zdraviju, puno uspješniju u poslovnom, u porodičnom i u svakom drugom smislu relaksiraniju 2021. godinu i u nadi da ćemo u toj godini savladati pandemiju koronavirusa, korona-19 virusa i da ćemo krenuti jednim rasterećenijim putem sa pojačanim privrednim aktivnostima i boljim životnim uslovima od ovih koji smo imali 2020. godine. Sretno vam 2021. godine.